Ovogodišnja kampanja Svjetski dan borbe protiv duvanskog dima fokusirana je na pacijente koji dolaze u Zavod za javno zdravlje Šabac i na korisnike naših usluga. U saradnji sa medicinskom školom, sa njihovim volonterima, mi ćemo podeliti savete i promotivni materijal osobama koje dolaze u Zavod za javno zdravlje Šabac. Nažalost, moram da kažem da je broj pušača porastao od zadnjeg istraživanja zdravlja koje je rađeno u Srbiji do sada, i ono što posebno zabrinjava to je da je porastao broj pušača u mlađoj populaciji, tako da zbilja moramo preduzeti ozbiljne korake u tom smislu.